Banja Luka nastavlja da se razvija uprkos svim blokadama. Kao što vidite, počelo je ljepše vrijeme, uskoro kreće i akcija velikog čišćenja grada, koja već bude prepoznatljiva, radi se svake godine, čisto lice grada, krenut ćemo sa aktivnostima, pranjem saobraćajnica, sa sanacijom mobilijara, sa svim drugim stvarima koje su neophodne i potrebne. Uskoro će proraditi asfaltne baze, tako da možemo raditi i na sanaciji saobraćajnica, tako da naši veliki projekti bit će nastavljeni kao što je i dogovoreno. Konačno smo dobili saglasnost i realizovali taj kredit za vodovod Tunjice 1 i 2. Uskoro će nakon potpisivanja ugovora i svih drugih zakonskih procedura početi izvođenje radova. To će biti zaista najveći projekat što se tiče vodosnabdijevanja u proteklom periodu. Sva potkozarska sela, kada se to završi, imaće bolje i redovnije snabdijevanje vodom. Ono što nam je žao, što čekamo, evo bilo je riječi na sjednici Skupštine grada, to je što Sokolski dom čeka da se projekat realizuje, dakle sportska gimnazija. Ja moram podsjetiti javnost da je zahvaljujući svim aktivnostima i inicijativi gradske uprave i konkretno odjeljenje za društvene djelatnosti, da je došlo do toga da je na našu inicijativu otvoreno i samo odjeljenje sportske gimnazije u našoj Banjalučkoj gimnaziji. Međutim, zaista je neka velika pobjeda, slobodno mogu da kažem, naša svih zajedno, što je Sokolski dom sačuvan, što više nije u privatnim rukama, što je grad Banja Luka upisan kao vlasnik Sokolskog doma, a naravno naredni korak je taj da se i samo odjeljenje sportske gimnazije izmjesti u taj isti Sokolski dom, koji neće predstavljati samo školu, nego će imati naravno i sportske sadržaje i samu dvoranu, jer nama nedostaje dvoranskog prostora, gdje će i drugi sportski klubovi moći da realizuju svoje sportske aktivnosti. Dakle, čeka nas jedan period novih projekata, novih stvari, ljepše Banja Luke, tako da neumorno radimo na tome. Evo, Skupština grada danas je razmatrala i stopu poreza na nepokretnost. Također se govorilo mnogo, evo čuje moji prethodnici da imaju neke izjave vezano za negativan revizorski izvještaj Banja Luke, za koje i dalje možemo da kažemo da je to politički revizorski izvještaj. Zaista je simptomatično, evo javnost je imala priliku da čuje da se to u najvećoj mjeri odnosilo na plaćanje određenih socijalnih davanja kada nije bilo rebalansa, sredstava za sam spomenik poginulim borcima, plaćanja za kvanu, realizacije velikih projekata, dakle sve su te neke stvari u pitanju samo s jedne strane knjigovodstveno, dakle jer Banja Luka se nalazila u toliko izazovnom periodu da nije imala nikada rebalanse budžeta. S jedne strane i s druge strane, dakle potrebna je bila samo većina koja bi te rebalanse izglasala i tada bi taj izvještaj, dakle knjigovodstveno izgledao mnogo drugačije, međutim evo sama realizacija projekata i sve mjere u koje ulažemo novac pokazuju da Banja Luka ipak radi onako kako treba. Hvala, kolegi, pitanje. Izvolite, molim vas, prvo već da imamo. Evo, s obzirom na to da nije bilo na sjednici, ali da li će doći do zamjene zemljišta sa naš komentar? Konkretno koje zemljište mislite? Sa gospodinom Jarićem, čini mi se. Jel ta tačka nije na dnevnom redu? Jeste. Što će raspravljati odbornici, kako će se raspravljati? Zamislite, mi imamo mnogo zaista regulacionih planova na dnevnom redu. Mi smo bazirano prvenstveno na regulacione planove koji se odnose na kolektor, na park, na uređenje zelenih površina. Također, među regulacionim planovima nalazi se i mnogo planova koji se odnose na individualne stambene objekte gdje ljudi svoje porodične kuće hoće da naprave malo većim, udobnim za život. Tako da je to jedan od regulacionih planova u nizu. Kako će Skupština odlučiti, zaista ne razmišljam o tome, ne znam. Iz najužeg kruga rukovodstva PDP-a za pričom o gašenju PDP-a. Drugo pitanje je šta se dešava sa radovima na izgradnji mosta na Dolcu i ko finansira izgradnju mosta? Prvo pitanje, dakle, političko nije nikakav problem. Ja ne znam da iko trpi kakve pritiske, nisam s tim upoznata niti bilo ko od najužeg rukovodstva samog pokreta. Dakle, pokret Sigurna Srpska je samo nastavak i osnaživanje PDP-a. Svi smo na istom kursu, s istim idejama. Dakle, napravili smo takvu organizaciju za koju se već jasno vidi da može da napravi i napravit će ogroman iskorak i na sljedećim izborima, ali ne samo na izborima, nego uopšte djelujući za dobrobit naše Republike Srpske, samog grada Banja Luke, tako da pokret Sigurna Srpska radi veoma pozitivne stvari i zaista nisam upoznata niti vjerujem u to da bilo ko trpi neke pritiske.
Što se tiče mosta u Docu, dakle, odobreno je to kreditno zaduženje na koje smo čekali 2 ili 3 godine. Sredstva će biti vrlo brzo na računu koje trebaju da budu deponovana za rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Radi se o iznosu od 5.300.000 maraka koje su potrebne prema procjeni da se deponuju na naš odsjek za nepokretnu imovinu koji kasnije mogu da, kada se ispregovara sve sa vlasnicima spornih zemljišta, parcela, da se obezbijedi, dakle, prvo građevinska dozvola nakon tih imovinskih odnosa da bismo prešli u drugu fazu same izrade. Projekat treba da bude vrlo brzo gotov, sam glavni projekat. Naš odsjek je uveliko već odavno, dakle, u razgovorima sa ljudima koji su vlasnici određenih parcela. Ja se nadam da će to vrlo brzo biti riješeno. Ne radi se, dakle, samo o fizičkim licima, imate tu dosta zemljišta koje posjeduju određene republičke institucije, tako da evo razmatramo kako je najbolje i za jedne i za druge, jer sve je opšti interes, kako da se možda neka zemljišta zamijene između jednog i drugog nivoa vlasti, potpuno nevažno na koga se vodi da bi svi papiri bili čisti. Jako nam je stalo da počnemo što prije i u narednih mjesec, dva ja već očekujem konkretne rezultate što se tiče rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Hvala vam.